Od Balkana do svetskih metropola i luksuza. One su udajom za milionere postale najbogatije žene na svetu. U Arapskim Emiratima za mene je već potpuno to sve normalno tamo i ceo taj moj život u Dubaju. Ko su bile pre nego što su postale deo svetskog jet seta? Koje dame sa Balkana su se udale za milionere i čiji se život promenio preko noći? Emisija Naj od Naj, subota od 13.30, samo na Blitz televiziji.